Dobrodošli na ovaj kanal. Lajkujte snimak i podelite ga na društvenim mrežama. Hvala! Danas ćemo se pozabaviti jednom zanimljivom temom. Na ovom snimku vidjet ćete napredak projekta Skyline i Beograda na vodi. Na snimku koji sledi vidjet ćete da li i koliko ima napretka na radovima. Uživajte u novoj panorami Beograda. Pogled na Beograd na vodi i Jaffi Skyline Beograd je zaista impresivan. Sa visine se može vidjeti čitav grad kao i reke Sava i Dunav. Jaffi Skyline Beograd je stambeno-poslovni kompleks koji se nalazi pored projekta Beograd na vodi. Sastoji se od tri kule, od kojih je najviše visoka preko 130 metara. Kompleks nudi luksuzni smeštaj sa panoramskim pogledom na Beograd. Beograd na vodi je ambiciozan projekat revitalizacije obale Save i Dunava u Beogradu. Obuhvata izgradnju stambenih, poslovnih, hotelskih i kulturnih objekata, kao i uređenje javnih površina. Najviši objekat u okviru projekta je Kula Beograd, koja je sa svojih 168 metara visine najviša zgrada u Beogradu i Srbiji. Zapratite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala! Podržite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala! Uživajte u snimcima dronom Beograda na vodi. Zapratite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala! Uživajte u snimcima dronom Beograda na vodi. Podržite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala!